Lijepi vam pozdrav, drage naše slušateljice i slušatelji, na početku još jednog radijskog susreta s Gospinim porukama i Svetim pismom u emisiji Međugorje ABC. Sama će biti Anton Vasilj i Marija Duganđić. Naše sljedeće radijske minute posvećene su Gospinim porukama i Svetome pismu. Svaku ćemo naime Gospinu poruku koju smo za danas za vas pripremili povezati s pripadajućim biblijskim tekstom koji nam donosi isti ili sličan poziv i poticaj. Sveti Pavao govori Galačanima o potpunom predanju Isusu Kristu, a majka Marija nas u poruci od 25. svibnja 2004. poziva posvetiti se srcu Isusovu i kaže: Draga djeco, i danas vas potičem da se posvetite mome srcu i srcu moga sina Isusa. Samo tako bit ćete svaki dan više moji i poticat ćete sve više jedni druge na svetost. Tako će radost vladati vašim srcima i bit ćete nositelji mira i ljubavi. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A Sveti Pavao kaže Galačanima: Ta po zakonu ja zakon umrijeh da Bogu živim. S Kristom sam razapet. Živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. A što sada živim u tijelu, u vjeri živim u Sina Božjega, koji me ljubio i predao samoga sebe za mene. U Lukinu evanđelju prispodobi o izgubljenom sinu nalazimo radost zbog njegova obraćenja, a majka Marija nas u poruci od godišnjice 25. lipnja 2004. poziva radovati se za svako takvo srce i kaže: Draga djeco, i danas je radost u mome srcu. Želim vam zahvaliti što činite i moj plan ostvarivim. Svaki od vas je važan. Zato, dječice, molite i radujte se sa mnom zbog svakog srca koje se obratilo i postalo sredstvo mira u svijetu. Molitvene skupine su snažne da preko njih mogu vidjeti dječice da Duh Sveti djeluje u svijetu. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A u Lukinu evanđelju u 15. poglavlju čitamo: A kada dođe ovaj sin tvoj koji s bludnicama proždrije tvoje imanje ti mu zaklao gojeno tele, na to će mu otac: Sinko, ti si uvijek sa mnom i sve moje tvoje je. No trebalo se veseliti i radovati, jer ovaj brat tvoj bijaše mrtav i oživje, izgubljen i nađe se. Kraljica Estera se u svojoj potrebi odlučuje na post, a Gospa nas u poruci od 25. srpnja 2004. poziva na post i kaže: Draga djeco, pozivam vas iznova, budite otvoreni mojim porukama. Želim vas, dječice, sve približiti mome sinu Isusu, zato vi molite i postite. Posebno vas pozivam da molite na moje nakane, tako da vas mogu prikazati mome sinu Isusu,
te On preobrazi i otvori vaša srca ljubavi. Kad budete imali ljubav u srcu, u vama će vladati mir. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. U četvrtom poglavlju knjige o Esteri čitamo. Estera poruči Mordokaju. Hajde, sakupi sve Židove koji se nalaze u Suzi. Postite za me. 3 dana i 3 noći ne jedite niti pite. I ja ću tako postiti sa svojim djevojkama. Tako pripremljena, ući ću kralju i unatoč zakonu. Pa treba li da poginem, poginut ću. Dragi slušatelji, budite s nama i za tjedan dana u ovo isto vrijeme, a do tada ne zaboravite ni Gospine poruke, ni Sveto pismo. Mir i svako dobro vam žele fra Ivan Landeka, Anton Vasilj i Marija Duganđić.